Ovo je podrška gradske uprave i grada Zvornika, dijelu naših sugrađana koji se bore da riješe problem sterilnog. Već 11. godinu grad je uz svoje sugrađane koji imaju taj problem. Do sad smo izdvojili preko 250.000 konvertibilnih maraka i ono što je najvažnije, 21 beba je rođena iz ovog našeg problema. To su naši najbolji sugrađani koji rastu, ima ih koji već imaju 7-8 godina, neki od njih idu u školu. I ja danas samo ovim mladim ljudima mogu poželjeti da nas što prije zovu na babi. Da istraju u svojoj borbi, jer i to je jedan od načina borbe da mi na ovom prostoru ostanemo i opstanemo. Grad Zvornik svake godine ulaže negdje oko 75.000 konvertibilnih maraka za podršku novorođenčadi, po 200 maraka za prvo i drugo dijete, a svako naredno po 500 maraka. Gledat ćemo da se i tu izdvoje veća sredstva. Inače sam ja jedan od zagovornika koji kaže na sceni cijele Republike Srpske, ako hoćete i Bosne i Hercegovine, da majke koje rode 4 djece treba po automatizmu da dobiju jednu vrstu nacionalne penzije. Jer to je naš odgovor politici rađanja, politici da nas na ovim prostorima bude više, politici da nam škole ne ostaju prazne, politici da nam domovi, naročito oni u seoskim sredinama, ne ostaju prazni. Hvala ovim dobrim ljudima što pokazuju snagu i borbu za ostvarenje njihovog roditeljskog sna. Ja sam dobro obaviješten, znam kroz kakvu oni borbu prolaze i kakve su to muke, stalni pregled, pretrage, ali ta želja da dobijemo nove sugrađane, da se oni ostvare kao roditelji veća od svega i na tome jedno veliko hvala. Znači mnogo. Bilo je 3 pokušaja, nažalost neuspješne, nevantasne oplodnje. Ja se se borimo 10 godina. Želim ovom prilikom da se zahvalim svima, naročito gospodinu gradonačelniku koji je prepoznao tu našu borbu i koji je i dalje uporno stoji tu sa nama. I naravno Nikolini koja je tu uvek za sve i koja je, ne znam šta kažem, presrećna sam. Hvala svima, stvarno. Pa kad pogledamo sad uopšte da je tu problem na globalnom nivou, da to nije samo problem Zvornika ili Republike Srpske, sami znate da svi radimo za neku par stotina maraka, a ovo sve košta hiljadama maraka, samim tim vam to daje na znanje koliko ova podrška znači. Prije 11 godina kad smo osnovali udruženje, dobili smo odmah od gradske uprave ideju da sufinansiraju vantjelesnu oplodnju parovima s ovim problemom i s ponosom mogu da kažem da je Zvornik prvi grad u Republici Srpskoj u čitavoj Bosni i Hercegovini koji izdvaja znatna sredstva za vantjelesnu oplodnju. Ove godine u budžetu je bilo izdvojeno 25.000 maraka, mi imamo 7 parova koji su dobili po 4.000 da bi mogli svi da iskoriste to pravo ove godine jer svakom znači vrijeme. Niko nije odbijen ko podliježe pravilniku koji je raspisala gradska uprava. Udruženje od kad postoji ima rođenih 75 beba, a 21 bebu iz novca gradske uprave. Znači, da kažemo realno, mi imamo 4 formirana školska odjeljenja.